Poštovani gledaoci, pratite Euroimpuls. Iz sadržaja izdvajamo. Delegacija Bugarske boravila u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Vlada Španije preuzela direktnu kontrolu nad Katalonijom. Evropska energetska zajednica našoj zemlji još nije uvela nove sankcije. Bosna i Hercegovina do polovine naredne godine očekuje potvrdu o kandidatskom statusu za članstvo u Evropskoj uniji. Na tom putu značajnu podršku očekuje od prijateljske Bugarske, čija je delegacija na čelu sa premijerom Bojkom Borisovim boravila u dvodnevnoj posjeti našoj zemlji. Intoniranje himni dvije zemlje. Srdačni pozdravi. Bugarska i Bosna i Hercegovina potvrdile su prijateljske odnose utemeljene još 1992. godine, kada je Bugarska prva u svijetu priznala nezavisnost BiH. Podršku ove zemlje imat ćemo i sljedeće godine tokom njenog šestomjesečnog predsjedavanja Evropskom unijom. U fokusu im je proširenje zajednice, a Bosna i Hercegovina u to vrijeme očekuje status kandidata. Zbog toga ćemo sa našim prijateljem i ja posebno sa uvaženim premijerom ostati u stalnim kontaktima u narednom periodu, kako bi sinhronizirali sve aktivnosti koje Bosna i Hercegovina treba da napravi kako bi ubrzali naš proces evropske integracije. Šanse čisičko zavisi od političke elite na Balkanu. I treća šansa što je sve u rukama političke elite na Balkanu. I tam niko ne može ni pomogne. I u tome niko drugi ne bi mogao da nam pomogne. Ako mi sami ne shvatimo... Minulotu treba da se stavi historijata. Da prošlost treba da ostane u prošlosti. I treba da gledamo napred. A mi moramo da idemo napred. Razgovarano je o mogućnosti uvođenja aviolinije Sofija Skoplje-Sarajevo, a delegacije dvije zemlje potpisale su izmjene sporazuma o međunarodnom putnom prevozu putnika i robe. Još jednom smo konstatovali veliki nedostatak u smislu kvalitetne infrastrukture, pogotovo saobraćajne. Още веднъж констатирахме липсата на качествена инфраструктура, особено по отношение на автомобилния транспорт. И в том смисъл ще му наставити заеднички рати на креирането проекта, кои ще значайние повезати Западни Балкан, али и Западни Балкан с Европском унием. Туризъм и бизнес и транспорт. И туризъм и бизнес и транспорт. И познаване на културата на хората. Междусобно упознаване културата и земаля ще бити много лакше. Берлинския процес също беше година ред за стой. Сега съм Берлински процес такоже е бил у стагнации, сега е опет кренуло. Но ние трябва да отидеме пред Европейския съюз с решени проблеми. Али пред Европска уния почнем да говорим, са вече решени проблеми. Ама сега за Косово това не го приемаме. Ама за еди кое си е спорно, няма да стане, те ще ни кажат. Не прихватамо, Кажете. Recimo, независимост Косово или неко друго питание, кое чека решаване. Gosti iz Bugarske poručili su da sva politička pitanja i nesuglasice među zemljama na Zapadnom Balkanu moraju biti riješena prije njihovog integrisanja u Evropsku zajednicu. Bugarska delegacija sastala se i sa poslanicima i delegatima državnog parlamenta i sa bošnjačkim članom BH predsjedništva. A naša gošća u studiju je Augustina Cvetkova, ambasadorica Bugarske u Bosni i Hercegovini. Dobrodošli u Euroimpuls i dobro vam večer. Dobro zavarili, blagodare za pokamata. Tokom posljednjih nekoliko mjeseci našu zemlju je posjetila dva visoka zvaničnika iz Bugarske. Istaknuta je velika podrška našoj zemlji na putu ka Evropskoj uniji. Šta ta podrška konkretno podrazumijeva? Da, prava ste, v posljednjite mjeseci bulgarski vicepremijer. Da, u pravu ste. Tokom posljednjih nekoliko mjeseci zamjenica premijera za reformu pravosuđa i ministrica vanjskih poslova Bugarske je posjetila Bosnu i Hercegovinu, a poslije toga i premijer Bugarske je ostvario svoju prvu zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini. To je od veliko značenje za Bulgariju, taj kao ove posjete su od velikog značaja za Bugarsku koja je usmjerena ka Zapadnom Balkanu, ka regionu koji je najbliži nama. Zbog toga smo postavili Zapadni Balkan kao jedan od ključnih prioriteta Bugarske tokom našeg predsjedavanja Evropskom unijom, a koje počinje od januara 2018. godine. Bosna i Hercegovina je država koja je od izuzetnog značaja za Bugarsku i zbog toga mi pridajemo toliko pažnje našim bilateralnim odnosima. Na našite взаимоотношения.
Bugarska je također sa tri druge balkanske države koje su članice Evropske unije, tačnije Grčkom, Rumunijom i Hrvatskom, pokrenula inicijativu i obećala pomoć zemljama Zapadnog Balkana koje se tek približavaju Evropskoj uniji. Ministri vanjskih poslova su tom prilikom dogovorili da zajednički daju signal da podržavaju napore zemalja u ispunjenju zahtjeva za članstvo. Da li u skorije vrijeme možemo očekivati možda još neku posjetu iz Bugarske našoj zemlji? Prvo, po odnošenje na četirimata vanjski ministri koji tu vije spomenahte, u vezi sa četiri ministra vanjskih poslova koje ste vi spomenuli na marginama Generalne skupštine UN-a u Njujorku, oni su odlučili zajedno posjetiti Bosnu i Hercegovinu. Htjela bih da podvučem da je to velika podrška za cijeli region i za BiH. Ove četiri države koje su ujedno i članice Evropske unije i NATO-a se fokusiraju na Zapadni Balkan i imaju želju da pomognu i da budu katalizator evropske integracije Bosne i Hercegovine i zemalja regiona. Za prvi put na vas će saopštiti će planiramo. Iskoristit ću ovu priliku da prvo vas informišem da do kraja godine planiramo posjetu predsjednika parlamenta Republike Bugarske, gospodina Dimitrija Glavčeva. Nadamo se i da će se realizovati posjeta navedena četiri ministra vanjskih poslova Bosni i Hercegovini. Bugarska od 1. januara preuzima predsjedavanje Evropskom unijom, a domaći lideri se nadaju dobijanju kandidatskog statusa do polovine naredne godine, što pada pod predsjedavanje Bugarske. Da li je prema vašem mišljenju realno očekivati kandidatski status Bosne i Hercegovine do polovine naredne godine? Prvo treba da vi kažete za Bulgarija ne beše mnogo lesno da slože na kartata na predsjedavanje. Prvo bih htjela reći da za Bugarsku nije bilo toliko lako da postavi Zapadni Balkan kao jedan od prioriteta našeg predsjedavanja Evropskom uniji. Bilo je neophodno da se sve zemlje članice Evropske unije slože da ovo bude jedan od prioriteta. Bosna i Hercegovina imati isključitelno golam šans. Htjela bih da podvučem da zemlje regiona i Bosna i Hercegovina imaju izuzetnu šansu da za vrijeme bugarskog predsjedavanja, kao i tokom predsjedavanja Austrije i Rumunije, zaista naprave značajan iskorak na putu ka Evropskoj uniji. Ali sve je to u rukama političkih elita u Bosni i Hercegovini i ostalim zemljama Zapadnog Balkana, pošto oni moraju da završe svoj domaći zadatak koji je Evropska unija dala. I te svršat domašnata rabota koja to Evropski sjus je postavio. Nadam se da će Bosna i Hercegovina odgovoriti na sva pitanja u upitniku i poslije toga da napravi prve korake ka članstvu u Evropskoj uniji. Da napravi prvite stupke ka članstvu si v Evropski sjus. Bi trebalo da podčrtaje će na 17. maj... Htjela bih da kažem da će se 17. maja 2018. godine u Sofiji održati summit Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana, na kojem mi očekujemo da će biti ostvaren veliki napredak, ali naglasit ću opet da to zavisi samo od vas. No što podčrtaje odnovo, to zavisi od vas. Svjesni ste naravno političkih previranja u našoj zemlji. Koliko to može uticati na put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji? Zato govore za političke elite. Tačno, zbog toga sam pričala o političkim elitama. Oni moraju da budu svjesni da je jedina mogućnost za Bosnu i Hercegovinu i za njene državljane evropska i euroatlantska integracija. Do njih je da se slože i da se fokusiraju na jedan cilj za zajedničku budućnost svih u Bosni i Hercegovini. Bugarska i Bosna i Hercegovina još od 1992. njeguju dobre odnose i koliko znam nemamo otvorenih pitanja između naše dvije države, ali evo da li smatrate da postoji ipak prostora za unapređenje naših odnosa? Ne samo če nemamo otvoreni vprosi. Bulgarija je prvata država koja to je priznala Bosna i Hercegovina kao nezavisnu državu. Ne samo da nemamo otvorenih pitanja. Bugarska je prva zemlja koja je priznala nezavisnost Bosne i Hercegovine. Mi polažemo izuzetne napore da bismo produbili naše veze. Za vrijeme posjete bugarskog premijera je potpisan i sporazum o međunarodnom cestovnom prevozu putnika i robe. Nje prodlužavam, imamo želanje da raširim vrskite v sferata na turizma, mi imamo želju da proširimo veze u sektoru turizma i u sektoru privrede.
U vezi s tim, naš ministar privrede Emil Karanikolov je imao odvojeni sastanak sa ministrom Šarovićem tokom posjete našeg premijera. Tako da imamo izuzetne prilike, ali treba da znamo da je povezivanje nešto što je predstojeće za naš region i to je budućnost za Bosnu i Hercegovinu i za Zapadni Balkan. Ambasadorice Cvetkova, hvala vam puno na ovom kratkom razgovoru i izdvojenom vremenu za BHT1. Bilo mi je zadovoljstvo. Vlada Španije je zvanično preuzela kontrolu nad Katalonijom dan nakon što je katalonski parlament proglasio nezavisnost. Funkciju predsjednika Katalonije obavlja zamjenik španskog premijera. A smijenjeni katalonski lider Carles Puigdemont pozvao je narod da se demokratski suprotstavi mjerama španske vlade. Glasnogovornik španske vlade kazao je kako će se Puigdemont moći kandidovati na vanrednim izborima za katalonski parlament, kojeg je španska vlada raspisala za 21. decembar. Naslovne strane subotnjeg izdanja dnevnih novina u Španiji imaju samo jednu vijest. Katalonija je proglasila nezavisnost, španska vlada preuzela direktnu kontrolu nad tom regijom. Događaj bez presedana u modernoj španskoj istoriji prodrmao je evropsko tlo. Za Evropsku uniju ništa se ne mijenja. Španija ostaje naš jedini sagovornik. Španija treba da podrži snagu argumenata, ne argument snage. Moramo izbjeći raskole i pukotine jer ih već imamo dovoljno i ne treba nam više. Ne želim situaciju u kojoj bi Evropska unija sutra bila sastavljena od 95 različitih država. Neizvjesnost nakon ovih događaja uvodi Španiju u još dublju političku krizu. Sigurni smo da je najbolji način da obranimo dosadašnja dostignuća da se demokratski suprotstavimo primjeni člana 155 koji predstavlja promišljenu agresiju na volju katalonskih građana. Moramo to učiniti izbjegavajući represiju i prijetnje. Puigdemont više neće primati državnu platu kao ni članovi njegovog sada već bivšeg kabineta. Ukoliko odbiju da se povuku, mogli bi završiti u zatvoru. Prinudna uprava nad Katalonijom trajeće do održavanja regionalnih izbora 21. decembra. 21. prosinca pobjedit ćemo na izborima, nećemo se boriti ni protiv koga, borit ćemo se za potporu suživotu između Katalonaca. Izbori će biti način da se da glas muškarcima i ženama Katalonije da odluče o svojoj budućnosti, ali na pravi način, s pravim glasačkim kutijama i glasačkim listićima i s rezultatima koji će biti uravnoteženi i vjerodostojni. Dok se u Kataloniji ispunjava zahtjev španske vlade, u Madridu više hiljada ljudi protestuje zbog proglašenja nezavisnosti Katalonije. Čvrsta ruka, to je to. Provesti zakon i ne dati im uopšte vremena da rade šta žele. Moramo djelovati i zakon se mora poštovati. Ne možemo dozvoliti ljudima koji prema mom mišljenju samo žele uništiti Španiju i oduzeti nam važan dio koji se zove Katalonija. U Barceloni pak nakon sinoćnjeg velikog slavlja zatišje. Naše jedino oružje je da budemo mirni i strpljivi i čekamo što će se dalje dogoditi. To je oružje katalonskog naroda jer mi smo miroljubiv narod. Evropska unija kao i Ujedinjene nacije ostaju pri stavu da je situacija oko Katalonije unutrašnje pitanje Španije. Sjedinjene države i Njemačka dale su podršku Madridu kao i Francuska i Velika Britanija. Jedino je škotska vlada kritikovala špansku vladu zbog odbijanja dijaloga, dok je Finska nagovijestila da bi mogla da prizna Kataloniju direktno se suprotstavljajući Evropskoj uniji. Evropska energetska zajednica našoj zemlji još uvijek nije uvela nove sankcije, ali joj one svakako prijete. Upozorio je na to i direktor sekretarijata energetske zajednice Janez Kopač, koji je pozvao ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine da nacrt zakona o regulatoru električne energije i gasa te prijenosa i tržišta električne energije uputi prema vijeću ministara, odnosno u parlamentarnu proceduru. Bosni i Hercegovini prijete nove sankcije energetske zajednice na ministarskoj konferenciji koja će se održati u decembru u Prištini zbog neispunjavanja obaveza iz trećeg energetskog paketa, odnosno neusvajanja zakona o regulatoru električne energije i gasa te prinosa i tržišta električne energije. To je za sada još interna stvar, još je raspravljamo sa Europskom komisijom, ali mogu reći to da razmišljamo, odnosno da smo predložili nešto što će zaboljeti entitete, ne državu, pošto su entiteti oni koji sa obstrukcijom blokiraju cijeli proces. Sve ta dokumenta Ministarstva spoljne trgovine je u saglasnost s energetskom zajednicom sačinilo
i proslijedilo entitetima na davanje mišljenja. Tih odgovora i mišljenja nema do današnjeg dana i oni će biti isključivo odgovorni ukoliko Bosna i Hercegovina dobije nove sankcije. Šteta se teško može, kaže Kopač, opisati brojkama, ali se u konačnici odnosi na onemogućavanje aktiviranja razvojnih potencijala koji postoje u BiH. Tu su i neke finansijske posljedice, naravno da jesu. Tu je zabrana glasanja, odnosno oduzimanje, skraćivanje, da kažem, nadležnosti zemlje koja je uključena u međunarodnu organizaciju. Znamo da je Evropska energetska zajednica pozvala Evropsku uniju da ne odobrava projekte kad se radi o ovim projektima iz energetskog sektora Bosne i Hercegovine, da ne odobrava sredstva. Dakle, jasno je da mi imamo štete, ali isto tako je jasno da svi pokušaji da se dođe do rješenja do sada nisu dali rezultat. Podsjećam, u oktobru 2016. potpisan je sporazum o otklanjanju ozbiljnog i dugotrajnog prekršaja ugovora o energetskoj zajednici u gasnom sektoru, na osnovu čega su sankcije bile suspendirane do 31. marta 2017. Budući da je državni zakon trebalo usvojiti najkasnije do 31. marta, a do 1. jula entitetske zakone za gas, što su rokovi koji nisu ispoštovani, ranije sankcije su ponovo aktivirane i još na snazi. A u nastavku slijede i ostale vijesti o eurointegracijama iz naše zemlje, regije i Europe. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao je da je BiH opredijeljena za jačanje odnosa sa NATO-om i da sve njene nadležne institucije sprovode aktivnosti za ispunjavanje uslova iz Talina i aktivaciju akcionog plana za članstvo do kraja godine. Čović je tokom susreta u Talinu informisao estonskog premijera Jurija Ratasa o inicijativama koje je u proteklom periodu preduzelo predsjedništvo Bosne i Hercegovine sa istim ciljem. Ratas je dao podršku euroatlantskim nastojanjima BiH te istakao da napredak Bosne i Hercegovine u tom smislu šalje pozitivan signal institucijama Evropske unije i NATO-a, što doprinosi stabilizaciji odnosa svih zemalja u regionu, saopšteno je iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Evropska unija primila je k znanju zaključke koje je Visoko sudsko i tužilačko vijeće usvojilo u vezi sa informacijom koju je dostavio Centar za istraživanje rata i ratnih zločina i traženje nestalih lica Republike Srpske. Određeni zaključci koje je usvojio VSTV su zabrinjavajući i mogli bi direktno uticati na nezavisnost sudija i tužilaca, kao i na poštivanje osnovnih prava. Pravo na pošteno suđenje je preduslov za povjerenje javnosti u sistem pravosuđa. Pretpostavka nevinosti je u centru osnovnih prava koja štiti Evropska unija. Nijedan zvaničnik, uključujući sudije i tužioce, ne može biti razriješen dužnosti bez provođenja odgovarajuće nezavisne istrage i prethodnih disciplinskih procedura. Zaobilaženje ovih procedura će direktno ograničiti nezavisnost i nepristrasnost pravosuđa i nije u skladu sa standardima Evropske unije. U Beogradu su održane prve neformalne političke konsultacije Evropske vanjsko-političke službe i Ministarstva vanjskih poslova Srbije, na kojima su razmijenjena mišljenja o najvažnijim vanjsko-političkim temama od obostranog interesa. Dvije strane su se saglasile da je direktna i iskrena razmjena mišljenja veoma važna, imajući u vidu brojna aktualna dešavanja u svijetu i blisku saradnju Srbije i Evropske unije na vanjsko-političkom planu, a naročito zbog činjenice da je Srbija kandidat za članstvo u Evropsku uniju. Razmjena mišljenja veoma je važna, naročito ako se ima u vidu da su na dnevnom redu pregovora Srbije sa Evropskom unijom i pitanja koja se tiču zajedničke vanjske, sigurnosne i odbrambene politike, a naročito u pogledu postepenog usaglašavanja pozicije Srbije sa stavovima Evropske unije, saopšteno je iz Ministarstva vanjskih poslova Srbije. Evropska komisija upozorila je Italiju, Francusku, Portugal i Belgiju da njihovi budžetski planovi nisu u skladu sa granicom Evropske unije za zaduživanje i sa ciljevima o smanjenju zaduživanja, javlja Reuters. Od Španije su zatraženi najnoviji planovi za budžet koji sadrže više informacija. Evropska komisija je poslala pisma čelnicima svih vlada u kojem pojašnjava zbog čega njihovi planirani budžeti za narednu godinu nisu u skladu sa pravilima Evropske unije. Brisel ima pravo reagovati ako budžeti neke od država članica nisu u skladu sa dogovorenim okvirima zaduženja na nivou cijelog bloka, prenosi Reuters.
Evropski parlament usvojio je mjere koje će doprinijeti bržem obavljanju provjera na vanjskim granicama šengenske zone i registracije putnika iz država koje nisu članice Evropske unije, uključujući ukidanje udaranja pečata u pasoše. Novi sistem bilježit će podatke o državljanima zemalja koje nisu članice Evropske unije, a koje se odnose na ime, putni dokument, otiske prstiju, sliku lica, datum i vrijeme ulaska i izlaska iz šengenske zone ili datum i vrijeme odbijanja ulaska. Sistem će se od 2020. godine odnositi na putnike kojima je potrebna viza za ulazak u Evropsku uniju i na one kojima taj dokument nije potreban. Predviđena je jedinstvena evropska elektronska kontrola dokumenata na ulasku u Evropsku uniju kojom će se provjeravati podaci iz pasoša, ali i dozvoljeno vrijeme provedeno unutar šengenskog prostora. Demokratska opozicija u Venecuelu ovogodišnji je dobitnik nagrade Evropske unije Saharov u oblasti ljudskih prava, saopšteno je u Briselu. Evropski parlament istovremeno je pozvao na mirnu tranziciju demokratiju u toj zemlji koja je zahvaćena krizom. Nagrada koja je dobila ime po sovjetskom fizičaru i disidentu Andreju Saharovu dodijeljena je Nacionalnoj skupštini Venecuele i svim političkim zatvorenicima. Naftom bogata Venecuela zahvaćena je velikom ekonomskom krizom, a administracija predsjednika Nikolasa Madura preduzela je akciju protiv opozicije. Mnogi politički lideri su onemogućeni da vrše funkcije ili su zatvoreni kao i pojedini aktivisti. Pružamo podršku borbi protiv jednog naroda za slobodu, rekao je predsjednik Evropskog parlamenta Antonio Tajani. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju Euroimpulsa. Hvala vam na pažnji i do gledanja.